Društvene mreže gore. Četnici iz Banja Luke i Beograda oduševljeni nakon skandala na Sarajevo film festivalu. Nebeski narod je nezaustavljiv. Slobodna Bosna donosi samo neke reakcije koje nemaju uvredljiv sadržaj. Ne stišavaju se reakcije nakon skandala na Sarajevo Film Festivalu. I dok gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić poziva nadležne na odgovornost na društvenim mrežama ljubitelji fašističkog četničkog pokreta iz Bosne i Hercegovine i regiona se naslađuju. U nastavku prenosimo samo neke koje nemaju uvrijedljiv sadržaj. Sarajevo Festival mogu da otvore Bono i Kristijana Manpur, ali Telekom je upravo prezentirao heroje Halijarda u sred Sarajeva. Znači nebeski narod je nezaustavljiv. Konačno i prava strana istorije u Rajvosa. Podsjetimo, na Sarajevo film festivalu jučer je promoviran film Heroji Halijarda, režisera Radoša Bajića, koji govori o navodnoj herojskoj ulozi Četnika u drugom svjetskom ratu. O filmu je govorio producent Nedeljko Bajić, a sve je upriličeno pod pokroviteljstvom Telekoma Srbije. Reditelj i scenarista filma Radoš Bajić istakao je da je želio da snime heroje Halijarda zato što je navodno zadivljen i inspirisan ovim veličanstvenim Događajem. Bajeć je inače i scenarista i režiser serije Ravna gora, koja isto tako veliča lik i dijelo Četničkog vođe Draže Mihajlovića. Nakon što je na Sarajevo Film Festivalu promoviran film heroji Halijarda, režisera Radoša Bajeća, koji govori o herojskoj navodnoj ulozi Četnika u drugom svjetskom ratu, a što je izazvalo brojne negativne reakcije u javnosti, oglasili su se iz organizacije Sarajevo Film Festivala. Bilo kakav komentar je suvi i mi smo zatečeni. Taj programski slot je bio predviđen za predstavljanje budućih filmova i serija ove kompanije. Sve dalje u vezi ovog slučaja ćemo rješavati sa ovom kompanijom jer je prikazan sadržaj koji nije bio dogovoren, rekla je Andriana Kopf, PR Sarajevo Film Festivala. Karić pozvala organizatore Sarajevo Film Festivala na odgovornost i ostavke. Nakon što je na Sarajevo film festivalu Sinoć promovisan film heroji Halijarda koji promovišu ulogu Četnika u drugom svjetskom ratu, reagovala je gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić. Draža Mihajlović je presuđeni ratni zločinac u drugom svjetskom ratu od 1941. do 1945. godine, kao i Ratko Mladić i Radovan Karadžić tokom agresije na Bosnoj Hercegovinu 1992. do 1995. godine. Pokušaj rehabilitacije Draže Mihajlovića i Četničkog pokreta u Sarajevu su nedopustivi. Očito da danas, dok je revizionizam u punom zamahu u i oko naše zemlje, pokleknu mu čak i oni mnogi među nama. Ispred grada Sarajeva tražim konkretnu odgovornost ukoliko žele nastavak saradnje sa ovom gradskom administracijom. Konkretna odgovornost podrazumijeva ostavku osobe zadužene za ovaj dio programa i selekciju filmova u ovom programu. Grad podržava festival kao veliku kulturnu manifestaciju, ali ovakvi udari nanose nemjerljivu štetu festivalu i gradu Sarajevu. Zato je važno da organizatori festivala preuzmu odgovornost za ovakve pokušaje revizionizma i narušavanja dostojanstva grada koji jeste uvijek bio otvoren za druge, ali dobronamjerne i naći ćemo načina da se suprotstavimo nedobronamjernima. Inače, film Heroj Halijarda govori o četničkoj akciji spasavanja savezničkih pilota tokom drugog svjetskog rata. Srbija je posljednjih godina počela ulagati značajne napore u afirmaciju vrijednosti četničkog pokreta Draže Mihajlovića, koji je nakon drugog svjetskog rata osuđen zbog ratnih zločina i saradnje sa okupatorom. Magoda, Sarajevo je otvoren grad, ali ne za promociju četnika. Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo oglasilo se saopštenjem nakon promovisanja filma Heroi Halijarda na SFF-u, a koji promoviše ulogu četnika u drugom svjetskom ratu. Saopštenje prenosimo u cijelosti. Danas je u okviru biznis platforme Sarajevo Film Festivala Cine Line Industry Days, koju između ostalih kofinansira Kreativna Evropa, program Evropske unije promoviran četnički na nacionalističko šovinistički pokret kroz film Heroji Haljarda. Kako poručuju iz Ministarstva kulture i sporta Kantona Sarajevo, to je protivno evropskim civilizacijskim i zdravorazumskim vrijednostima, a sigurno i onim na kojima je ovaj festival stvoren i održavan. Građani Sarajeva i Ministarstvo kulture i sporta Kantona Sarajevo traže i očekuju transparentnost u definiranju odgovornosti za propust u ovom procesu, adekvatnije objašnjenje od zatečenosti kao i plan saniranja posljedica izazvanih ovim propustom. Sarajevo je kao brojni posjetitelji ovih dana kažu za umjetnost i ljude otvoren grad. I jeste. Za biznis razgovore o filmovima koji promoviraju četničke pokrete i četničke vođe nismo otvoreni, navode iz Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo. Danas je dan žalosti u Bosni i Hercegovini zbog trostrukog ubijstva u Gradačcu. Danas je dan žalosti u Bosni i Hercegovini koji je proglašen nakon trostrukog ubijstva u Gradačcu. Nermin Sulejmanović svirepo je ubio nevinčanu suprugu Nizamu Hećimović, a potom još dvije osobe, oca i sina, Džengiza i Denisa Ondara. Dan žalosti proglasile su dvije entitetske vlade na vanrednim sjednicama, ali ne i vijeće ministara Bosne i Hercegovine koje nije donijelo takvu odluku zbog nedostatka kvoruma jer ministri iz entiteta RS nisu pristupili glasanju. Obrazloženje ministara iz RS je da je ova entitet već ranije proglasio dan žalosti, a to je potom uradla vlada Federacije Bosne i Hercegovine nakon što u vijeću ministara nije bilo saglasnosti za to. U Brčko distriktu dan žalosti bio je u ponedjeljak na dan dženaze ubijene Nizame Hećimović. Danas će zastave na svim institucijama u Bosni i Hercegovini biti spuštene na pola koplja, a televizijski radijski sadrž saj kao i svi sportski i zabavni sadržaji planirani za danas biće prilagođeni danu žalosti